Sremčeve pripovetke pretočene u pozorišni komad na čistini pravi su uvod u obeležavanje velikog jubileja 130 godina rada Narodnog pozorišta u Nišu. Kao i Sremac i reditelj predstave Dušan Petrović dolazi sa severa Srbije. Prvi put sarađuje sa Niškim pozorištem. U prošlosti tražimo one teme koje nas se tiču i danas. Jedna od tih tema jeste ta tema glumačke egzistencije, ona čini mi se postaje sve aktuelnije, aktuelnije. Bila mi je to to ideja da znači neki reditelj iz Vojvodine dođe da nekako kao kao u nekom malom obnovimo to To, to neko vreme kada je, ovaj, kada je i Sremac bio ovde i kada ga je to jug i, i, i fascinirao i dao mu neku inspiraciju da, da, da piše sve što je pisao. Glumci kažu da je predstava pripremljena lako, bez uobičajnih nervoza. Očekuju da će ne ići na dobar prijem publike. Ta dva senzibiliteta Dušana Petrovića koja je iz Vojvodine, koja je Sremac inače, ovaj, i ovog našeg niškog temperamenta je urodilo očigledno podom, Uh, i mislim da je ovo jedna od redkih predstava u zadnjih deseta godina gdje nismo imali apsolutno nikakav problem niti bilo kakvu nesuglasicu na relaciji reditelj-glumci. Rad je bio jako prijatan, neopterećujući, tako da smo mi mogli da stvaramo i kreiramo. Uh, slobodno, što je jako bitno. A predstava je zanimljiva i interesantan je taj spoj nekog mitskog vilinskog sveta i pozorišta koji jeste neko mitsko mesto i, i začudno. Premijera predstave na čistini zakazana je za utorak u 20 sati. Prva repriza predstave je već u sredu. Cijela ova godina biće u znaku jubileja. Za marce priprema premijera gogoljevih mrtvih duša.